Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Zorica Jorgić. Na početku dnevnika najvažnije vijesti. Od danas dostupan privremeni birački spisak za opšte izbore. Ukrajinci tvrde da su vratili dio izgubljene teritorije u Sjeverodonjecku. U Banja Luci večeras počinje Teatar Fest, u Zenici festival BH Drame. Fudbaleri Bosne i Hercegovine danas protiv Finske na startu Lige nacija. Stotinu prvi dan je ruske invazije na Ukrajinu, žestoke borbe za Sjeverodonjeck. Ukrajinci javljaju da sada kontrolišu polovinu ključnog istočnog grada nakon što su ponovo zauzeli 20% teritorije koju su izgubili od ruskih snaga. U međuvremenu broj izbjeglih Ukrajinaca povećan je na 14 miliona. General štab oružanih snaga Ukrajine priopćio je kako su u Sjeverodonjecku počele borbe unutar grada. Rusija je pojačala svoje trupe te je uporabila topništvo. Odbijeno je 9 ruskih napada u posljednja 24 sata. Ukrajinski predsjednik obratio se na godišnjem sastanku konferencije gradonačelnika SAD-a pozivajući na veći pritisak na Rusiju. Nepridatna. Rat punog razmjera u Europi i destabilizacija svjetskih tržišta koja se dogodila zbog Rusije izravno utječe na živote svakog naroda i svih gradova slobodnog svijeta. Stoga pozovite na još veći pritisak na Rusiju, nemojte pomoći da se opravdavaju, nemojte održavati veze s njima i molim vas nemojte dopustiti da vas oni koji su postali ubojice nazivaju svojom braćom i sestrama. Ukrajinska veleposlanica pri UN-u u Ženevi optužila je Rusiju da igra igre gladi sa svijetom, pokušavajući prikazati sankcije Moskvi, a ne rusku invaziju Ukrajine, kao razlog zašto pšenica i druge ključne namirnice i gnojiva ne mogu proći kroz Crno more. Ukrajinci su također optužili Rusiju da krade ukrajinsku pšenicu i šalje je u zemlje u inozemstvu, uključujući Tursku. Rusija je nedavno igrala igre gladi kako bi okrivila Ukrajinu i druge za blokiranje ukrajinskog izvoza hrane. Dakle, u osnovi oni govore da će se neminovna glad u Africi i drugdje uskoro dogoditi zbog zapadnih sankcija Rusiji, ne zbog ruske invazije na Ukrajinu i blokiranje ukrajinskih luka. Ruski predsjednik opet je okrivio Zapad za nastajanje globalne krize hrane i energije i ponovio ponudu svoje vlade o sigurnom prolazu za brodove koji izvoze pšenicu iz Ukrajine ako se mine uklone iz voda. Što se tiče izvoza ukrajinske pšenice, mi ga ne sprječavamo, a postoji nekoliko načina za izvoz žitarica. Prvo možete ga izvoziti kroz luke koje su pod kontrolom Ukrajine, prvenstveno Crno more, Odesa i obližnje luke. Nismo mi minirali prilaze luci, već je Ukrajina minirala. Već sam puno puta rekao, neka čiste mine, onda brodovima natovarenim pšenicom jamčimo miran prolaz u međunarodne vode bez ikakvih problema. UN javlja da je 14 milijuna Ukrajinaca prisiljeno napustiti domove od veljače, a većinom su žene i djeca. U međuvremenu protiv ukrajinskih državljana pokrenuto je više od 1400 slučajeva izdaje i suradnje s ruskom vojskom. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik najavio je danas da će se u utorak sastati s ministrom inostranih poslova Rusije Sergejom Lavrovom u Beogradu, dok je za 17. jun najavio susret s predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom u Rusiji. Ovaj susret posebno je zanimljiv jer je Dodik Lavrovu tokom njegove posjeti Bosni i Hercegovini poklonio ikonu, zbog čega je kasnije tužilaštvo Bosne i Hercegovine pokrenulo istragu radi utvrđivanja vlasništva i porijekla ikone. Posjeta Lavrova Beogradu najavljena je prije nekoliko dana, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje da bi ta posjeta mogla ugroziti najavljeni dolazak njemačkog kancelara Olafa Scholza u Srbiju. Prema za sada dostupnim najavama, Scholz tokom posjete Zapadnom Balkanu neće doći u BiH. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine pozvali su sve koji imaju informaciju da se na izvodima iz privremenog biračkog spiska nalazi imena osoba koja su umrla, da o tome odmah obavijeste nadležni matični odjel. Izvod iz privremenog biračkog spiska izlaže se na uvid javnosti u periodu od 120 do 90 dana prije dana održavanja izbora. Za opšte izbore period izlaganja je od danas do 4. jula. S tim u vezi, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je izvod iz privremenog biračkog spiska dostavila opštinskim, odnosno gradskim izbornim komisijama.
Specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar izjavio je da ideja slobodne i mirne Evrope nije potpuna bez Zapadnog Balkana i poručio da Vašington podržava pokretanje međuvladinih konferencija Evropske unije sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Izrazio je nadu da će Sjeverna Makedonija i Bugarska pronaći kompromis i nastaviti dijalog. U razgovoru za Glas Amerike na makedonskom jeziku Escobar je naveo da Vašington podržava Otvoreni Balkan, Berlinski proces, zajedničko regionalno tržište i CEFTA-u kao i druge inicijative koje zbližavaju regiju, ali je napomenuo da one ne mogu biti zamjena za Evropsku uniju. Predstavnici Albanije u Savjetu Evrope dostavili su Komitetu ministara Savjeta Evrope non-paper o Kosovu u formi zvaničnog dokumenta, u kojem navode da je taj zahtjev podržava značajan broj članica, odnosno 74% zemalja u toj međunarodnoj organizaciji, piše portal Kosovo Online. Predstavnici Albanije tvrde da zahtjev Prištine za članstvo u Savjetu Evrope neće uticati na odluke država koje ne priznaju Kosovo. U dokumentu koji je prištinski generalni konzul proslijedio predstavnicima stalnih misija članica Savjeta Evrope, navodi se i da je Švajcarska primjer da država koja nije članica Ujedinjenih nacija može biti primljena u Savjet Evrope. U Ohridu se održava konferencija parlamentarnih komisija za evropske integracije, učesnica procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi. Na konferenciji koju organizuje Sobranje Sjeverne Makedonije učestvuje predsjedavajući zajedničke komisije za evropske integracije parlamentarne skupštine BiH Nikola Lovrinović i zamjenik predsjedavajućeg Lazar Prodanović. Razgovarat će se o regionalnoj saradnji kao i perspektivama i prilikama predpristupnog programa pomoći Unije IPA 3. Na kraju konferencije predviđeno je da učesnici usvoje zajedničku izjavu. U Banja Luci se održava konferencija Državno korišćenje sile, policijska represija ili demokratsko pravo države. Organizatori su Udruženje građana, Put pravde, Pravda za Davida, Banja Lučki centar za ljudska prava i fondacija Friedrich Ebert u Bosni i Hercegovini. Učesnici konferencije razgovaraju o građanskom aktivizmu, nadležnostima policijskih agencija i snazi demokratije. Ovo je neki mali način na koji se mi pokušavamo boriti i mislim da ćemo se izboriti, već smo dosta stvari uradili, ali ono što je najbitnije danas s ovog prvog panela, vidjeli smo da ljudi koji su učestvovali i koji dalje učestvuju nažalost u represiji i to sve, ne biraju sredstva. Mislim da smo otvorili neka jako važna pitanja vezano za rad policije, u čijoj službi je policija zapravo i kako funkcioniše. Ne samo policija kao jedan od najreprezentativnijih represivnih organa u državi, nego zapravo kako funkcioniše čitav sistem sa svih svojim institucijama ovdje i kome te institucije služe. Da one služe građanima, kao što bi trebalo po zakonu i njihovom opisu funkcije, ali služe svojim njihovim političkim nalogodavcima. U saobraćaj je danas pušten rekonstruisani regionalni put Šipovo jezero u dužini od 12 km. U rekonstrukciju je uloženo 15 miliona maraka. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da je ključni projekat vlasti izgradnja autoputeva, posebno onaj koji ide prema Modriči i Bijeljini. Istakao je značaj izgradnje puta od Višegrada prema istočnom Sarajevu. Jevreji sa zalaskom sunca slave Šavout, jedan od najstarijih praznika tog naroda. Smatra se i nacionalnim praznikom jer je na ovaj dan Mojsije od Boga na Sinaju primio zavjetnu ploču Toru sa 10 Božjih zapovijesti. Datum slavljenja Šavouta je promjenljiv i direktno se povezuje sa praznikom Pesah. Uoči ovog praznika kuće i sinagoge kite se cvijećem i zelenilom.
U Banja Luci večeras počinje Teatar Fest Petar Kočić pod sloganom Snaga zemlje. Na otvaranju festivala planiran je koncert Simfonijskog orkestra Narodnog pozorišta Republike Srpske. Takmičarski dio festivala počinje sutra izvođenjem predstave Kaštelu jezeru Narodnog pozorišta iz Sombora. Zatvaranje festivala i proglašenje pobjednika biće održano 11. juna. Koprodukcijskom predstavom iz takmičarskog programa Neće biti smak svijeta Sarajevskog ratnog teatra večeras počinje 21. festival Bosansko-hercegovačke drame Zenica 2022. U takmičarskom programu igra 7 predstava iz inostranstva i profesionalnih bosansko-hercegovačkih teatara. Festival večeras otvara dramski pisac i dramaturg iz Tuzle Nijaz Alispahić. Festival traje do 11. juna kada će biti dodijeljene nagrade. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine, novi turnir Lige nacija, počinje večeras. Protivnik je selekcija Finske, a ovo će nam biti peti zvanični međusobni duel. Susret se igra u 18 časova uz direktan prenos na televiziji Bosne i Hercegovine. Sad ranije počinje i naša emisija posvećena novom duelu. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine ima velika očekivanja pred duel sa Finskom. Iako se u ovom bloku utakmice igraju čak 4 duela u 11 dana, jasno je da bi dobar početak u Helsinkiju bio dodatni motiv za naše igrače da uspješno završe ovaj ciklus. U večerašnjem meču se očekuje nastup 11 najboljih. Bez kalkulacija, selektor Petev jedino neće moći računati na Kenana Kodru, koji zbog povrede nije ni otputovao u Finsku. Mi ćemo pokušati oba dve i da odradimo dobar rezultat i da se spreme ekipu još bolje za kvalifikacije Evropskog prvenstva. Tako da ja se nadam da ćemo sutra izgledati dobro i nećemo imati prilike da dajemo toliko lake greške protivnika kako smo bili u novembru. Neke utakmice gdje smo trebali biti dobro, podbacili smo. Ja mislim da je to zbog iskustva ekipe, jer mnogo mladije igrača imamo u ekipi koji jednostavno trebaju još da stasaju, da preuzmaju odgovornost i da jednostavno shvate šta to znači igra za reprezentaciju, jer mi smo najviše problema imali za utakmica kod kuće i nismo mogli da jednostavno izdržimo taj pritisak pred našim navijačima, dok smo na gostovima nismo izgubili jednu utakmicu. Ovo će biti šesti međusobni duel naše selekcije i Finske, a peti zvanični. Zanimljivo je da je ovo već treći uzastopni ciklus da se naša selekcija sreće sa Sovama, a u dosadašnjim duelima obje selekcije imaju po dvije pobjede i jedan remi uz golo razliku 8-8. Sudija ovog meča je Nikolas Vols iz Škotske. Meč počinje 18 sati uz direktan prenos na televiziji Bosne i Hercegovine. Sat ranije kreće naša emisija posvećena ovom duelu. Mlada reprezentacija naše zemlje porazom od Irske u Dublinu s rezultatom 3:0 okončala je kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Obje odbojkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine danas igraju svoje susrete. Djevojke dočekuju Francusku u trećem kolu Zlatne lige u pokušaju da dobru igru iz prvog duela prenesu i večeras i osvoje barem jedan bod. Susret počinje u 21 čas i možete ga gledati u programu televizije Bosne i Hercegovine. Muškarci svoj meč četvrtog kola Srebrne lige igraju u 16 časova protiv Rumunije. Oba meča se igraju u Tuzli. Za područje Hercegovine upaljen je žuti meteo alarm. Saopštili su to entitetski hidrometeorološki zavodi. Meteo alarm je na snazi od podne do 17 časova. Danas i sutra bit će vrlo toplo uz maksimalnu temperaturu od 30 do 36 stepeni Celzijusa. Zbog visokih dnevnih temperatura iz Bihamka savjetuju građanima da na duža putovanja kreću u ranim jutarnjim ili kasnim popodnevnim satima, a ukoliko se ipak putuje tokom dana, da se prave češće pauze. Zanimljivost za kraj dnevnika. U Sarajevu su se okupili ljubitelji automobila Alfa Romeo iz zemalja regiona. Ovaj međunarodni skup prilika je za druženje, ali i promociju Sarajeva i njegovih turističkih potencijala. Tokom vikenda planirano je više sportskih aktivnosti.
Toliko u Dnevniku. Hvala vam na povjerenju.